Više od 6.000 učesnika Marša mira koji su u protekla 3 dana prešli oko 100 kilometara od Nezuka do Potočara u ovom trenutku pristiže u memorijalni centar. Pored njih stigli su učesnici motomaratona, ultramaratonci i biciklisti koji na taj način odaju počast žrtvama genocida. Vrućine je bilo, puno je svetečnosti, bilo je pogleda i žurijeva, što se tiče uz Božju pomoć Allaha, da sam uspio izdržati se koliki put sa ove žrtve. Osjećajna opisa kad vidite lica i ljudi ondje, ne bude vam žao jednog metra što ste prešli. Mi smo krenuli juče iz Žepke u 8:30 ujutru i odali smo skoro 60 km i bukvalno nema nikakvih problema da se otređe samo zbog izraza ovih ljudi, zbog ovih žrtava ovdje. Osjećam se tužno nekako, ali okvije dobija sam motivaciju da svake godine dolazi i ovo je stvarno neopisivo osjećaj. Tabuti s posmrtnim ostacima 10 žrtava genocida danas su preneseni u Musalu, gdje će ostati do sutrašnje kolektivne dženaze. Najteži trenuci bili su kada su porodice žrtava genocida prišli tabutima svojih najmilijih. Suze, molitve i posljednji oproštaj prije sutrašnje dženaze i ukop. To mi je preći rođak iz moga sela. Ovo nije prva godina. 2018. sam pokupala svog brata, 2 Dajžića, 12 Tečića. To nije malo. Pokupala sam komšija, rođaka, ovako, ne znam ni koliko broja. Evo idem već, hvala Bogu, njihovim putem da vidim kud su došle, a nisu došli. Ne znam šta da kažem, kako da se osjećam, ovo mi je 4. brat što ukopavam. Nema riječi, ne znam šta da kažem. Dajže to. Koliko ima godina? 56. To je najstarija žrtva. Leto nek nađe se smiraj, pa dođe čovjek nima gdje proučiti Fatihu. I on nije imao svoje potomstvo. Sve žrtve bile su starosti između 20 i 56 godina. Najmlađa je Senad Jusić, koji je u trenutku smrti imao svega 20 godina, dok je najstarija žrtva Ramo Dautović. Kolektivna dženaza bit će klanjana sutra nakon podne namaza, kada će konačni smiraj pronaći 10 žrtava genocida u Srebrenici.